Ustavni sud Bosne i Hercegovine će na plenarnoj sjednici u četvrtak razmatrati zahtjev Bakira Izetbegovića, zamjenika predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Naime, Izetbegović je tražio da se pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine omogući nošenje hidžaba i brade u skladu s običajima muslimana. Izetbegović je zahtjev za ocjenu ustavnosti uputio nakon što je sud Bosne i Hercegovine odbacio tužbu pripadnice oružanih snaga Mujanović protiv Ministarstva odbrane, koja je smatrala da je diskriminisana zato što joj nije dozvoljeno da nosi hidžab. Na dnevnom redu sjednice u četvrtak će se naći zahtjev Aljoše Čampare, ministra Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine da u skladu sa članom 8.8 izbornog zakona pokrene proceduru utvrđivanja privremene nesposobnosti Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine.